iz Bakua. Prošlog utorka utakmica u glavnom gradu Azerbejdžana završena je rezultatom 1-1, što je dobar rezultat pred večerašnju utakmicu za crno-bele fudbalere. Ipak igra crno-belih u toj utakmici, a naročito u drugom poluvremenu, nije mogla da zadovolji stručni štab na čelu sa trenerom Slavišom Jokanovićem. Ovaj mladi stručnjak preuzeo je odgovornost za taj meč, za igru crno-belih, za tu partiju i najavio da će njegov tim večeras igrati znatno bolje. Razgovarajte slobodno i opušteno sa onima koje volite. Besplatni dolazni pozivi u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Najpovoljniji pozivi ka Srbiji. MDS. Imate prijatelje. Večeras da će igra Partizana biti puno bolja nego u prvom meču i dakle ovaj meč može da bude i generalna proba za naredno kolo kvalifikacije u kojoj bi Partizan mogao svom stadionu za 7 dana da dočeka prošlo sezonskog četvrtfinalistu Lige šampiona, a to je Fenerbahče. Međutim, da bi najpopularniji turski klub stigao u Humsku, neophodno je večeras eliminisati ekipu Intera. Na stadionu u Humskoj nalazi se negde oko 20.000 gledalaca, zaista sjajna atmosfera na Partizanovom stadionu i svakako da će najnatrenije navijače Partizana sigurno pomoći svojim futbalerima da dođu do željnog rezultata. Ovo je sastav ekipe Partizana i vidimo jednu izmenu, odnosno na prvu utakmicu na poziciji desnog beka bit će Ivan Stevanović. Na golu je naravno Mladen Božović koji zaista bio sjajan u toj prvoj utakmici. Sa brojem 4 kapiten Nenad Đorđević, sa brojem 8 Žuka, broj 10 je Morira kao centralni vezni fudbaler. 12 je Veljko Bunović koji će biti u napadu zajedno sa Dijarom, broj 14 Đorđe Lazić, 17 Miloš Bogunović, 24 Srđan Knežević, 26 Lamine Dijara i sa brojem 37 na poziciji levog beka Ivan Obradović. Što se tiče Šta? Šta? Savršen ukus. Savršen trenutak. Ili jesi, ili nisi. Love. Glavni arbitar je Cesar Muniz Fernandez iz Španije, a sa brojem 20 u ekipi Intera Hagan i Mamedov, jedini klasični napadač, barem u ovoj prvoj postavi Intera. Slobodan udarac za goste, koji će izvesti Petar Zlatinov, strelac iz inačujućeg pogotka u Baku. Zlatinov, dosta nezgodna situacija u kaznenom prostoru Partizana i da vidimo da li će to biti, da, prvi korner za ekipu Intera. Inter je dosta namučio zaista crno-bele na svom stadionu. Nadamo se da će Partizan već od prvih trenutaka krenuti ka golu, ali moramo da vidimo šta će biti posle ovog kornera. Ponovo Zlatinov kraj lopte. I bit će to golaut. Imam Alijev je bio na drugoj strani, a sada lopta za Mladena Božovića. Ivan Obradović.
Evo prvog napada Partizana, duga lopta ka Diari. Uspeo je Diara da se okrene. Diara, dobar prodor Lamina Diara, evo prilike, međutim brani bugarski golman. Na loptu ide Stevanović, međutim ostao je Simeonov na travi i mislim da će sada španski sudija ponovo zaustaviti igru. Svilen Simeonov branio je prvoj utakmici. Vrlo iskusan golman. Ali tek sada španski sudija zaustavi igru. Pogledamo još jedan put tu situaciju. Bio je Đorđe Lazić ispred golmana Intera i biće ovo prvi prekid. Ušla je medicinska ekipa Intera na teren i bit će pružena pomoć, dakle, golmanu Intera. Zaista sjajna atmosfera na stadionu Partizana, blizu 20.000 gledalaca. Ova utakmica je jako važna, dok Partizan, tačnije dok igrači Partizana u bitku na terenu, navijači će također imati svoju, jer na večerašnjoj utakmici neće biti dozvoljeni nikakvi transparenti, nikakve pesme koje imaju ne fudbalsku konotaciju, naročito političku, jer bi UEFA, Evropska fudbalska federacija, mogla da kazni Partizan čak sa trogodišnjom suspenzijom. Sve je to naravno posljedica onih incidenata od prošlog leta kada je Partizan igrao sa ekipom Zrinskog. Dakle, oporavio se Simeonov i bit će to lopta za fudbalere Partizana. Đorđević vraća samo loptu, glavnom sudi. U prvoj utakmici crno-beli su došli do prednosti vrlo rano, već u četvrtom minutu. Kada je Azerbejdžanci posle zaista bolje igre u drugom poluvremenu došli do izjednačenja. Đorđević, Srđa Knežević. Na ovoj utakmici zajedno sa Đorđevićem, ovaj fudbaler bit će na poziciji centralnog odbrambenog fudbalera. Još jedan put Đorđević. U skoku Mahmud Gurbanov. Lopta Kevinu Mamedovu, kraj njega je bio Ivan Stevanović, koji izvodi aut. Ivan Stevanović nije igrao u prvoj utakmici zbog jedne povrede stomaka koju je zadobio na pripremama. Obradović. Druga lopta ka Paunoviću. Međutim, na kraju Simeonov. Još jedan Svilen Simeonov. Lazić. Pa Đorđević. Ivan Stevanović. Ivan Stevanović je u ovom prelaznom roku stigao iz ekipe OFK Beograda i prvo je pojačanje bio ekipe Partizana. Ponovo Đorđević. Sada Žuka. Lazić. Ponovo Elvin Mamedov. I na kraju prekršaj. Prekršaj Ivana Stevanovića, odnosno Žuke. Još jedan prekid, još jedan slobodan udarac za fudbalere iz Azerbejdžana. Bilo bi jako, jako važno da Partizan dobije ovu utakmicu, tačno da eliminiše Inter, jer bi plasmanom treće kolo kvalifikacije za Ligu šampiona obezbedio dalje učešće makar u Kupu UEFA. Stevanović. Srušen je desni bek crno-beli. Ivan Stevanović, inače i bivši mladi reprezentativac, svojevremeno fudbaler čačanskog Borca. Đorđević. Jelan Đorđević. Kapitan crno-belih od ove sezone. Levin. Stevanović. Stevanović ispred Mamedova. Dosta posla u ovih prvih 5 minuta za desnog beka Partizana. Uglavnom akcije gosti idu po toj levoj strani preko Elvina Mamedova. Radi se o jednom zaista dobrom fudbaleru, igraču sredine terena. Zaustavio igru glavni sudija, mislim da je Hagan i Mamedov, koga upravo vidimo, napravio prekršaj. Sada Mahmud Gurbanov do Zlatinova,
biti to na kraju prekršaj za fudbalera Intera. Nikako Partizan da dođe do svoje igre sada na početku utakmice. Dosta i prekida, to naravno odgovara gostima. Mamedov. Srušio ga je Stevanović, nema prekršaja, lopta ka Moreiri, međutim reaguje Vladimir Levin. Offside. U offside-u je Elvin Mamedov. Ekipa Partizana večeras je oslabljena na igranjem Sikimića. Ovaj odbrveni igrač se povredio na prvom meču u Baku. Nema možda i najjačeg i najvećeg pojačanja ekipe Partizana Zajma koji je stigao iz Tunisa, dok su Jovanović, Fejsa i Tošić na olimpijskim igrama. Đorđević, Palazić. Knežević. Obradović. Evo možda i prvo kontakta Bogunovića sa loptom. Lopta za Dijaru. Uspio da ubaci loptu, međutim izbacuje Zagorac. Na kraju aut za fudbalere Partizana. Žuka do Dijare. Evo prilike, međutim, na pravo mesto je bila odbrana ekipe Intera, sada Moreira. Moreira, Bogunović, ostaje 0-0. Na najboljim talasima, 100,4% sportski radio, Sport FM. Iz rada ovoga leta i fudbaler koji je bio najbolji strelac ekipe sa Banjice. Omala je napadač. Kudović inače igra na poziciji levog krila. To je posljedica toga što je Tošić na olimpijskim igrama, kao što smo rekli. Dok su u samom špicu Paunović i Dijara. Slatinov. Nije uspio Obradović za trenutak dođe do lopte. Ipak Obradović i dalje. I bit će to aut za ekipu Intera. I Mamalijev je bio ispred Obradovića. I na kraju Bošević. I Mamalijev je reprezentativac Azerbejdžana, jedan izuzetno opasan fudbaler. Nije igrao u prvoj utakmici, to neke sredine drugog poluvremena, kada je ušao i dakle zaista spojio redove ekipe Intera. Stevanović. Đorđević. Za kapitena Partizana Stevanović nije uspio. Ivan Stevanović, ovo je znači debut ovog fudbalera u zvaničnim utakmicama ove sezone. Lopta za Ismailova. Pokušao Ismailov da pronađe Mamedova. Ovo Đorđević. Lazić. Ima Malijev. Pustio loptu Gurbanov. Na kraju intervencija Zagorca. Bogunović. Lazić. Ispred njega bio Mahmud Gurbanov. Lopta sada na drugu stranu ka Marku Petroviću. Izuzetno dobar fudbaler koji je stigao iz druge belgijske lige. Mamedov. Dosta problema zaista ima Ivan Stevanović sa Mamedovim i još jednom prekršaj. Još jedan prekid, još jedan opasnost za gol Vladana Božovića. Videli smo još jedan put taj start Ivana Stevanovića. Još jedan slobodan udarac, velika gužva u kazanom prostoru Partizana, ponovo Zlatinov. Zlatinov, međutim bit će to gol out. Nadamo se da Adam Božović na ovoj utakmici neće imati toliko posla kao u prvom meču kada je bukvalno spasio ekipu Partizana, kada ima nekoliko fenomenalnih odbrana, naročito u drugom poluvremenu. Mama koji je stigao iz Podgoričke budućnosti. Izbacuje loptu Levin.
trener Slaviša Jokanović je svoju ekipu odveo u karantin i po tome se zaista vidi koliko znači ovaj meč fudbalerima Partizana, koliko je važno crno-belima da večeras eliminišu ekipu Intera. Dobar skok Zagorca. Sada Ismailov, pa Zlatinov. Stevanović pa Moreira. Dijara. I dalje Dijara, najbolji strelac Partizana prošle sezone. Odbila se ta lopta od Rahimova i bit će to prvi korner za crno-bele u ovoj utakmici. Evo ga Lamine Dijara, ovo koji je postigao hat-trick u finalnoj utakmici Kupa Srbije kada je Partizan ovom stadionu savladao ekipu Zemuna. Miloš Bogunović kraj lopte. Stigli su u kazneni prostor Intera i Đorđević i Žuka. Ali ostaje naravno dobri skakači, velika guža u petercu. Evo prilike za Partizan, međutim intervencija Simeonova. Ima Malijev. Nikoga nije bilo na polovini Partizana. Ima Malijev, inače strelac gola za reprezentaciju Azerbejdžana u meču sa Finskom u proteklim kvalifikacijama za prvenstvo Evrope i od tog trenutka zaista je postao nezamenljiv u reprezentaciji svoje zemlje. Knežević. Đorđević. Žuka. Nije uspio Bogunović da dođe do ove lopte. Sada ima Malijev. Petrović. Na kraju ponovo Simeonov. Sada Milan Zagorac. Ovo Zagorac je još jedan naš fudbaler koji nastupa u Azerbejdžanu. Jer u toj zemlji ima zaista puno igrača sa ovih naših prostora. Žuka, vrlo dobar start. Sada Đorđe Lazić. Morira Kadjer i nema ofsajda. Ali brži je bio Simeonov. Pratio je igru golman Intera. A ovo će izvesti Ivan Stevanović. Lazić. Đorđević. Vidi se po igri Ivana Stevanovića da je bio povređen, da je preskočio nekoliko pripremnih utakmica. Moreira. Pokušao da pronađe Paunović, sada Levin, Obradović, pa Bogunović. Stigao je tu loptu Bogunović, Srđa Knežević. Na prvom meču Knežević je počeo na poziciji desnog beka, ali posle povrede Sikimić je prešao na mesto štopera na kome je inače raspočeo utakmicu. Stevanović. Knežević. Moreira. Paunović. Pokušao Paunović da pronađe Bogunovića. Ponovo veliko Paunović. Ali na kraju lopta dolazi do Rahimova. Zlatinov. Prekršaj Moreire. Help. Roadstar. Vaš drug na drumu. Bio to možda startna lopta, ali u svakom slučaju španski sudija je ipak dosudio novi napad za ekipu Intera. Lopta ka Elvinu Mamedovu, međutim bit će to gol out. Partizan ima rezultat koji ga vodi u treće kolo kvalifikacija, ali igra crno-beli, kao što rekao smo u uvodu ove utakmice, je zaista bila dobra u drugom polu vremenu. Inter je bio daleko, daleko bolji. Sada Moreira. Marko Petrović. I okrenuo ga Lazić, sada Moreira. Rahimov.
ponovo Mamedov. Stevanović. Start Elvina Mamedova i bit će to prekršaj za fudbalere Partizana. Ostaje na travi, dakle, Ivan Stevanović. Partizan večeras mora da pruži jednu ubedljivu igru ovih prvih 15-ak i nešto više minuta. Čini se da je igra dosta ravnopravna. Đorđević. Đorđević pokušava da prođe Bogunovića, tamo je i Obradović. Vidite, mislim da će to biti aut za goste. Vraća loptu u igru Alijar Ismailov. Lopta ka Mamedovu. I ponovo prekršaj. Ovo je debitantska utakmica za španskog sudiju u Ligi šampiona, tačnije u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Još jedan prekršaj u napadu, bio je tamo Elvin Mamedov. Fudbaleri Intera odradili su jedan trening pred ovu utakmicu, to na stadionu Partizana, i sam Slaviša Jokanović da bi nekako što bolje pripremio svoj tim za večerašnju utakmicu, odradio je jedan od treninga na ovom glavnom terenu. Samo druga lopta ka Bogunoviću. Ismailov. Igra se puno prekida, dakle, zaista više odgovara gostujućem timu, iako je zapravo Inter taj sastav koji mora da postigne gol večeras, ukoliko žele da naprave iznenađenje i ono dalje. Obradović pa Moreira. Srđa Knežević. Dugo je bio na pozivnicama Srđa Knežević, između ostalog u ekipi Obilića, ali na kraju je stručni štab Partizana rešio da vrati ovog igrača u Kumsku. Đorđe Lazić ka Pavloviću, prva lopta ka Đorđe Laziću. Uspeo da centrira fudbaler Partizana, ali na kraju udarac Pavlovića. Veljko Paunović, možda i najveće pojačanje, odnosno najveće pojačanje Partizana ove sezone, postigao samo jedan gol na pripremama, ali zaista se po njegovoj igri vidi da će puno značiti u napadu crno-belih. Starta Žuke, ali nema prekršaja. Obradović. Nekako bespotrebno gubio u loptu Ivan Obradović. Ali na pravo mesto je bio Moreira. I to će biti prvi žuti karton. Mislim, zbog namernog igranja rukom. U svakom slučaju, Slaviša Jokanović, trener crno-belih, onda ne može baš da bude zadovoljan posle ovih prvih 20 minuta igre. Dakle, prvi žuti karton na utakmici za Moreiru. Moreira je bio izuzetno ljut, to se videlo na prvom meču, na svoje saigrače zbog te loše igre. Igrač koga, kao što rekao sam, puno zavisi igra Partizana u tom veznom redu. Skok Stevanović, zatim Žuka, ali samo do Rahimova. Moreira, odmah ka Diari, ali na pravom mjestu je bio Milan Zagorac. Morat ćemo da ubrzaju igru fudbaleri Partizana ukoliko žele što pre da ugroze gol Simeonova. Đorđević. Žuka ka Đorđu Laziću. Ali nisu se razumeli Lazić i Stevanović. Đorđe Lazić je uz Stevana Jovitića koji je napustio tim Partizana, Dijaru i Moreiru. Najviše prošle sezone u Superligi bio proglašavan za najboljeg igrača utakmica. Igrač koji je dobio dosta dobrih ocena i fudbaler koga se očekuje ove sezone da zaista preuzme veliku odgovornost u velikom broju mečeva kako u Evropi, tako i u Superligi.
Siljonov. Obradović pa Morira. Ponovo Ivan Obradović. Nezadovoljni su sada navijači Partizana što se lopta vraća nazad ka njihovom kaznenom prostoru. Lazić. I Lazić igra mnogo povučenije nego što to očekujemo od njega. Diara. Pokušava da pođe sam Vladin Diara i na kraju prekršaj. Bio je pre njega Marko Petrović. Žuka. Moreira. Obradović. Žuka. Đorđević. Dugim loptama Đorđević pokušava pronaći svoje saigrače. Sada Bogunović. I na kraju će to biti gol out. Dvojica igrača Intera su bila kraj Bogunovića i novi napadač Partizana, eto, nije mogao ništa da uradi. Miloš Bogunović, rođen 1985. Ponovo loptu igru vraća Simeonov. Đorđević. Ima Malijev. Lopta ka Mamedovu. Obradović. Na kraju Vladan Božović. Đorđević. Ponovo duga lopta Đorđevića ka Bogunoviću. Nije uspio Paunović. A možemo reći posle ovih prvih 24 minuta da je igra Partizana dosta spora, dosta nepovezana. Ali nadamo se da će biti bolji u nastavku. Žuka. Diara Palazić. Stevanović. I dalje Ivan Stevanović. Uspio da izbori slobodan udarac Stevanović. Bio je uporan desni bek Partizana. Pogledamo još jedan put. Bio je ispred njega Elvin Mamedov. A na kraju ga je srušio Marko Petrović. I bit će to neka vrsta skraćena kornera za crno-belo. Ovdje vidimo i broj načinjenih faulova. Miloš Bogunović kraj lopte. Bogunović ima jedinu zrelu šansu da sadašnji tok utakmice. Bogunović, evo prilike! Đorđević je bio u kaznenom prostoru Intera, tačno negde tamo na ivici peterca, ali nije uspio dobro da zahvati tu loptu. Pogledamo još jedan put centaršut Bogunovića, a onda je kapiten Partizana šutirao ka golu Simeonova, ali dalje ostaje 0-0. Od kada je stigao u Partizan, tačnije vratio se u Partizan, Zimus Đorđević je postigao nekoliko vrlo važnih pogodaka, uglavnom i slobodnih udaraca. Sada Diara, dobar prodor, Diara, ali misli da je preterao. Stigao je do ivice šestosterca, napadač Partizana, ali sada Moreira. Obradović. Startuje ispred njega Ismailov. Žuka ka Moreiri. Moreira. Lopta ka Bogunoviću. Ofanziva Partizana. Evo i velike podrške sa tribina. Negde sredinom prvog poluvremena kao da crno-beli konačno dolaze do svoje igre. Pogledamo još jedan put. Taj prodor Diare prošao je dvojicu, onda kada je pokušao da pređe i trećeg futbolera Intera, zaustavljen je Lamin Diara. Knežević. Samo do Zlatinova. Zlatinov. Ispred ima Malijeva. Obradović, bit će to gol out. Dobar potez Ivana Obradovića, futbaler koji je trebao da nastupi za našu olimpijsku selekciju da igramo u Pekingu, ali vraćen je zbog jedne povrede leđa, umeđu vremenu se oporavio i dalje na toj poziciji levog beka. Đorđević.
Knežević. Ne dolazi lopta do Dijare. Ponovo Srđa Knežević. Obradović. Bogunović. Uspeo je nekako da dohvati to lopta Bogunović, ali mislim da je napravljen prekršaj nad njim i da će to biti slobodan udarac za fudbalere Partizana. Tako pokazuje glavni sudija, sada Žuka. Moreira ka Dijari. Drugi šut ka golu Simeonova u 27. minutu utakmice. Podsećamo vas, u 8. minutu Bogunović je oprobao svoj šut, ovoga puta Lamin Dijara. Nije to bila tako laka pozicija, bio je ispred njega Milan Zagorac. Rezultat ostaje 0-0. 20 pogodaka Dijara je dao prošle sezone, 12 u prvenstvu, ostatak u kupu. Moreira ka Đorđu Laziću. Đorđe Lazić na ovoj utakmici više igra u sredini terena, što znači da će Ivan Obradović, tačnije Stevanović, pokrivati čitavu tu desnu stranu. To je jedno od izmena Slaviše Jokanovića u taktici večeras. Rekao sam da je ovo prvi meč Stevanovića u timu Partizana i to je zapravo možda i najvažnija izmena u odnosu na prethodne mečeve, tačnije na prethodni ovaj jedini zvanični meč. Gurbanov, Zlatinov. Evo lopte za Haganija Mamedova. Hagani Mamedov. Zaustavlja ga Đorđević. Ostao je na travi kapitan crno-belih. Nadamo se da nije u pitanju jedna teža povreda. Kada je naša reprezentacija doživjela svojevremeno onaj debakl u Azerbejdžanu u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo, Đorđević je bio član te selekcije koju je vodio Dejan Savićević. Nisu to baš lepa sećanja sadašnjeg kapitena Partizana, ali eto, nadamo se da će u crno-belom dresu situacija biti mnogo bolja. Žuka. Žuka je najbolji igrač prošle sezone po izboru navijača Partizana. Ismailov. Ipak je tamo prekid, morat će lopta da se vrati na sredinu, kako pokazuje glavni sudija. Đorđević. Knežević. Stevanović. Dosta nepopularan potez Đorđevića, vraća loptu svom golmanu. Slušen je Dijara. Slobodan udarac za fudbalere Partizana. Žuka. Obradović, Badijara. Đorđe Lazić pokuša tamo da prođe Punovića, međutim loptu izbacuje Levin. Đorđević, pa Stevanović. Ka Paunoviću prilazi Rahimov, Žuka, Dijara, ponovo Rahimov. Je tamo Mahmud Gurbanov, velika gužva, neki 30 metara od gola Intera. Srđa Knežević. Pokušavaju fudbaleri Partizana nekako što više da stegnu obruč ispred kaznenog prostora Intera, ali kao da lako Azerbejdžanci sve to rešavaju. Sada Hagan i Mamedov. Srušen je Zlatinov. Help. Lone Star. Vaš drug na drumu. Ukoliko prođu ekipu Intera, fudbaleri Partizana će u trećem kolu igrati protiv Fenerbahča. Inače, najpopularniji turski klub trenutno vodi u Budimpešti protiv MTK sa 1-0. Turci su dobili utakmicu na svom terenu sa 2-0. Zaista, biće to ili nadamo se da će biti velika fešta za 7 dana kada ovde bude gostovao Fenerbahče, ali morat će Partizan još da se potrudi na ovoj utakmici. Moreira. Bogunović ka Dijari. Bogunović ponovo. Dijara. Dobar start. Bio je tamo Milan Zagorac.
Kapila Zagorac sa brojem 5, bivši fudbaler Zemuna i OFK Beograda, jedno vreme igrao u Ukrajini. Bogunović. Nije uspeo da prođe Miloš Bogunović, ali bit će to aut za Partizan. Moreira. Žuka, ponovo Bogunović. Lazić. Stevanović. Lako je zaustavljen Veljko Paunović. Gurbanov. Mamedov. Hagani Mamedov. Dvojci ih imaju u ekipi Intera. Hagani i Jelvin Mamedov, napadač i levo krilo. Zlatino vraća loptu do Ismailova. Lopta ka Hagani u Mamedovu. Ispred njega je bio Srđa Knežević. Srđa Knežević, štoper Partizana. Aleksis Negambi koji je naveden. Koji je to veden, pardon, igra na toj poziciji. Još uvek nije spreman. Tačno je pokazuje vrlo lošu formu u pripremnom delu. Posle povrede Sikimića, trener Crnobelih opredelio se da uz Đorđevića na poziciju štopera bude Srđa Knežević. Moreira. Moreira. Prodor Moreire, ali na kraju ga zaustavlja Milan Zagorac. Sada prilika za polukontru. Mahmud Gurbanov na drugu stranu ka Elvinu Mamedovu. Elvin Mamedov i Ivan Stevanović misle da će to biti prekršaj u napadu. Odgurnuo je Mamedov igrača Partizana, sada Žuka. Boško Žuka, ali tu je Dijara. Lazić. Đorđe Lazić ka Paunoviću, nije bilo ofsajda, ali na kraju Simeonov, pa Ismailov. Vrlo pouzdan fudbaler, desni bek ekipe Intera, Alijar Ismailov. Je kapiten na prvoj utakmici večeras i to ima Malijev. Obradović. Đorđević. Knežević. Moreira. Žuka. Đorđe Lazić. Nije ta lopta stigla do Paunovića. Dijara ka Bogunoviću. Bogunović. I ispred njega Iba Malijev. Dalje Bogunović. Obradović. Žuka. Bogunović. Obradović. Obradović, dobar prodav Obradović, ali mislim da je tamo neko bio ispred njega kada je uputio ovaj udarac. Tačno je lopta udarila nekog. Sada Mamedov. I dalje Elvin Mamedov, vrlo raspoložen večeras, srećno greši ovde ispred Ivana Stevanovića i bit će to još jedan prekršaj. Mislim da je Marko Petrović napravio ovaj prekršaj nad Ivanom Stevanovićem. 25-godišnji bek ekipe Partizana. Pogledamo još jedan put. Da, startovao je odbrambeni igrač Intera. Marko Petrović, rekao smo da je stigao iz druge belgijske lige. Lazić. Đorđević. Žuka. Pokušava Žuka da upusti Ivana Stevanovića, ali ispred njega još jedan put Petrović. Sjajno navijanje večeras na Partizanovom stadionu. Žuka. Ima Malijev, Joška ima Malijeva, Veljko Paunović. Obradović. Moreira ka Paunoviću, međutim na pravo mesto Zagorac. Mamedovu i na kraju Đorđević. Stevanović.
dosta kombinuju odbrbeni futbaleri Partizana, a nakon toga uglavnom predaju loptu ili Laziću ili Moreiri. Moreira, dobar prodor, start Šahrijara Rahimova, da vidimo hoće li to biti novi žuti karton. Prvi u ekipi Intera. Šahrijar Rahimov u prvoj utakmici ušao je u drugom poluvremenu umesto Abasova. Inače, odrobeni igrač, ali malo nastupa na poziciji zadnjeg veznog fudbalera. To može znači da se i trener ekipe Intera opredelio večeras za jednu defanzivniju taktiku. To se vidi naročito i poslednjih nekoliko minuta, ali na početku meča Inter je bio sasvim dobar, može se reći i ravnopravan. Pokušaj Đorđevića, još jednom Simeonov, samo 8 minuta do kraja prvog poluvremena. Obradović, Paunović, pa Lazić. Stevanović. Jara. Pokušao da pusti Moriru. Tamo je Bogunović. Evo prilike za Partizan. Veljko Bogunović. Zašto je ova lopta ovako vesela? Zato što je nosi najbolji zvuk. 100,4% sportski radio. Sport FM. Novih fudbalera. Stigao naravno Špani iz Almerije. Dugo se Partizan borio, ako može tako da se kaže, pregovarao da bi ovog svog bivšeg fudbalera vratio u Humsku. Još kao tinejdžer Paunović je napustio crno-beli i naravno nastavio karijeru u Evropi, uglavnom je igrao u Španiji. Ismailov i Mamalijev. Evo da Valentina Hodukina, 68-godišnjeg trenera Intera. Bivši inače nastavnik fizičkog u Ukrajini. Ima Malijev. Hagan ima Medov. Zlatinov ima Malijev. Out za ekipu Intera, bio je tamo Bogunović. Intervencija Obradovića, tačno dobar start Obradovića. Sada Žuka. Sada do Zagorca. Ja, tu loptu Mladen Božović i srećom stiže pre... Ima Malijeva, ostaje na travi, Bogunović, zbunili su se odbrani fudbaleri Partizana, ostavili čitavu ovu levu stranu odbrane nepokrivenu, tako da ima Malijev imao prostora da ide na tu loptu, ali srećom nije tu bilo opasnosti za gol Božovića. Evo Miloša Bogunovića, 23-godišnjaka, 12 golova u dresu Rada prošle sezone, najviše odigranih utakmica. Fudbaler koji je svoju karijeru trebao da nastavi u ekipi Twentea, ovaj holandski klub je bio zainteresovan za ovog omladog napadača, ali došao je u ekipu Partizana. Ima Malijev, Ismailov, pa Srđa Knežević loše izbacio loptu Knežević, samo do Petrovića, Mamedov. Biće to ipak novi napad za fudbalere Partizana, napustila je teren lopta. Ipak out. Izvao Stevanović. Stevanović. Mahmud Burbanov, samo do Petrovića. Ima Malijev. Ovo Gurbanov. Evo sada Bogunovića. Moreira. Žuka. Obradović. Obradović za Dijaru. Bio je tamo Milan Zagorac.
dotakao tu loptu taman toliko da ona ne dođe do napadača Partizana. Lamin Dijara. Kupar koji je produžio ugovor sa ekipom Partizana na još 4 godine. Zlatinov. Dalje Zlatinov. Međutim, ispred njega je bio Obradović, sada Bogunović i Žuka. Moreira. Moreira. I Moreira, jedan igrač Intera su ostali na travi. Mislim da se radi o Milanu Zagorcu, štoperu azerbejdžanske ekipe. Pogledamo još jedan put taj sudar. Ismailov. Mahmud Gurbanov. Petrović ipak ne stiže ovu loptu. Ovo je Marko Petrović. A novi napad crno-beli započinje Đorđević. Uglavnom su napadi Partizana, kao što možete vidjeti, išli po levoj strani. A što se Intera tiče, po desnoj. Bogunović, dosta lopta bila kod Miloša Bogunovića, što i jeste glavni uzrok, one malo preodišnje statistike koje smo videli. Đorđević, Žuka, Dijara, offside, nedozvoljena pozicija za Paunovića. Još samo 2 minuta do kraja prvog poluvremena. Iako Partizan dalje ima rezultat koji ga vodi u naredno kolo, mislim da stručni štab ne može da bude zadovoljan onim što su fudbaleri pružili, evo, do ovog 44. minuta. Dalje to nekako deluje nepovezano. Dalje ostaje naravno drugo poluvreme i još sudijska nadoknada u prvom delu. Pokazuje se na kraju Inter kao dosta tvrd protivnik ekipi Partizana. Klub koji nosi nadimak Bankari, jer im je sponsor Azerbejdžanska nacionalna banka. Tim koji je prošle sezone po prvi put u svojoj istoriji bio prvak Azerbejdžana. Zlatinov. Lopta ka Mamedovu. I bit će to gola. Još jedan put lopta za Mladena Božovića. Nije imao puno posla Mladen Božović na ovoj utakmici, barem u ovom polu vremenu. Malo koji su ovih karijeru počeo u ekipi Zabjela. I čije cena bila oko 150.000 evra kada je dolazi u Partizan. Lazić. Devanović. Žuka. Nije uspio Lazić. Dosta bleda partija u prvi 45 minuta. Đorđa Lazić, od koga se zaista puno očekuje, što prodora, što golova u krajnjoj liniji. Greške ima Malijeva. Obradović. Moreira. Evo Lazića. Pokušao je posle Paunovića. Sada ponovo prilika za kontru fudbalera Intera. Zlatinov. Zlatinov. Srećno se tamo vratio Bogunović i zaustavio ovog više nego opasnog bugarskog internacionalca. I ova dvojica fudbalera su ostala na travi. I tek sada španski sudija zaustavlja igru. Žuka i Mama Lijev. Počela je sudijska nadoknada, pogledamo još jedan put. Žuka je ostao na travi, iako nije učestvovao u ovom duelu. Nije imao problema sa povredom, bar do sada. Brazilac u ekipi Partizana. Petar Zlatinov je, podsjećam vas, još jednom bio strelac iz Inačevića gola u Baku. Imao je osim toga 4 neverovatne prilike, ali
to je upravo ova situacija, tačnije situacija i kada se istakao Mladen Božović golom Partizana. Antonello Roberto Žuka, ekipa nemačkog Kelna, ga je želela u ovom prelaznom roku, ali nisu ga pustili crno-beli. Sigurno da će Žuka do januara meseca ostati u Humskoj, a posle toga ćemo videti. Nastavit će se utakmica, sjajna večer na Partizanovom stadionu, ali zaista fale golovi. Ponovo Božović. Đorđević. U ovim zvižducima na stadionu Partizana možete zaključiti koliko su navijači crno-beli zadovoljni igrom svojih ljubimaca. Nadamo se da će u drugom poluvremenu Partizan pružiti dosta angažovaniju, bržu, efikasniju, povezaniju igru i nadamo se da posle ove prilike Inter neće doći do prednosti u samoj završnici prvog dela. Stevanović. Druga lopta ka Veljku Punoviću. Dakle, posle prvih 45 minuta rezultatom možda i možemo biti zadovoljni, ali igrom sigurno ne. Nije bilo golova, crno-beli su sa druge strane stvorili samo tri prilike. Bogunović u osmom, Dijara i Punović kasnije tokom prvog poluvremena, ali nisu to bile šanse posle kojih je gol Svilena Simeonova mogao da bude ozbiljnije ugrožen. Sreća je da ni ekipa iz Azerbejdžana nije stvorila svoje šanse. Ovo je ta prva prilika u kojoj je bio Bogunović, nakon toga jedan prodor Đorđa Lazića i centaršut, posle koga je Veljko Punović pokušao da ugrozi gol bugarskog golmana, a zatim i prilika kapitena Đorđevića, ali nažalost nije bilo pogodaka. Dakle, 0-0 posle prvog poluvremena, a vidit ćemo da li koleginica Snežana Đorđević ima nekog sagovornika na atletskoj stazi. Dakle, ipak ćemo ostati bez toga, odnosno na kraju utakmice ćemo, nadamo se, čuti nekoga iz tabora Partizana, a uz ove prilike, odnosno snimke prilika iz prvog dela, mi vas pozdravljamo i čujemo se za neki 15 minuta. Nažalost, nemamo nikog od sagovornika, verovatno rezultat 0-0. Baku ušao u drugom poluvremenu i napravio grdne probleme odbrani Partizana. Morat će sada odbrani igrači crno-belih da obrate pažnju na ovog fudbalera. Tu je Slaviša Jokanović kao da i prstom pokazao na momka koji upravo ulazi. Identična izmena kao u prvom meču. Umesto Haganija Mamedova u igri je Havid Huseinov. Žuka. Pokušao je Žuka da pronađe Veljka Punovića i na kraju lopta za Simeonova. Dosta sigurno delovao ovaj vremešni bugarski golman u prvom delu, ali nadamo se da će imati dosta posla u drugom. Zaustavio je igru španski sudija i bit će lopta za fudbalere Partizana. Još jednom vas podsjećamo na sastave. Partizan, Božović, Stevanović, Đorđević, Žuka, Morira, Bogunović, Lazić, Bogunović, Knežević, Dijara i Obradović. Što se tiče Intera, Simeonov, Petrović, Levin, Zagorac, Ismailov, Urbanov, Rahimov, Mamedov, Zlatinov, Imamalijev i sada Huseinov. Loptu upravo kod Huseinova, Elvin Mamedov. Veliku borbu je Ivan Stevanović, vodi u prvom poluvremenu sa Mamedovim, sada Huseinov, ali bio ispred njega kapitan Partizana Nenad Đorđević. Vraća loptu u igru Mladen Božović. Nenad Đorđević bio je reprezentativac naše zemlje i na svetskom prvenstvu u Nemačkoj 2006. godine. Skok Rahimova, Lazić, Dijara. Na pravom mestu bio Ismailov. Imam Alijev. Dobar start Obradović. Sada Šuka. Obradović.
Dalje Ivan Obradović, mladi reprezentativac. Obradović, Paunović je bio u petercu. I dalje teče taj napad Partizana, kao da Paunović nije ni očekivao tu loptu. Prilično je bio statičan u petercu. Drugi minut drugog poluvremena. Pogledamo još jedan put. Dakle, to je bio prodor Bogunovića. Pokušao je Paunović da zahvati tu loptu, ali na ovom mjestu je bio golman Intera. Moreira. Zagorac. Zustavlja u loptu. Bogunović. Žuka. Ka Moreiri. Bacio Petrović. Obradović. Bogunović. Dalje Miloš Bogunović. Koje decentrira. Dobra intervencija Simeonova. Bolji početak Partizana u drugom poluvremenu nego što je to bilo na početku utakmice. Ovako bi trebalo Crno-beli da igraju tokom čitavog drugog dela, ukoliko naravno žele da dođu do gola, ukoliko žele da dođu do bolje igre, do igre sa kojoj mogu da pariraju nekim jačim klubovima. Stevanović. Greška Zagorca. Bogunović. Njega ima Malijev, dobar centar šut Bogunovića, skok Punovića, Moreira. Lasić pokušava, na koju se tamo vratio, Kupanov, izbacio tu loptu, Kusinov, pre njega je Stevanović, sada Žuka, ono lopta ka Ivanu Stevanoviću. Stevanović, slušenje u kaznenom prostoru. I bit će to žuti karton za Ivana Stevanovića. 49. minut. Ni malo nije razmišljao sudija Fernandez. Sad ćemo ponovo vidjeti ovaj prodor Ivana Stevanovića. Ušao u kazneni prostor, bio je zaista ispred njega Vladimir Levin. Čini se da je glavni sudija smatra da je on pao preko noge Levina, ali u svakom slučaju ništa od 11 terca. Možete karton za fudbalere Partizana. Medova. Prilika za Inter. Kakva sreća, kakva intervencija. Neverovatno šta dozvoljavaju fudbaleri Partizana. Sada Bogunović u polu kontri. Pokušava pronaći Moreiru. Novi napad za Ismailova. Srušen je desni bek Intera. I biće to prekršaj za goste. Kakva situacija pre samo nekoliko sekundi u kaznenom prostoru Partizana. Potpuno je sam bio Mahmud Gurbano. Pogledamo još jedan put, ali lopta je pogodila Misim Obradovića. Nije uspio ni Božić da je zahvati. Srećom, nema gola. Još jedan put lopta ka Huseinovu. I Huseinov je bio u kazanom prostoru Partizana preko pređešnje akcije. Ponovo taj napadač pravi dosta problema crnobelima. Skok Zagorca. Ipak aut za Partizan. Uporan Ivan Stevanović. Što se isplatilo sada Dijara. Petrović. Pa Elvin Mamedov. Biće to aut za Partizan. Vraća loptu igru Ivan Stevanović. Đorđević. Srđa Knežević. Obradović. Bogunović. Obradović ka Bogunoviću. Međutim, ovako Zagorac izbacuje tu loptu. Kusino. Spremnog je bio Srđa Knežević. Ima Balijev.
zaustavi igru glavni sudija, bit će to prekršaj za fudbalere Intera i još jedan žuti karton. Mislim da ga dobija Ivan Obradović. Pogledamo još jedan put. Tačno start Obradovića na Mahmudu Gurbanovu. Dva žuta kartona za fudbalere Partizana u jednom kratkom vremenskom periodu, u 49. i evo sada u 52. minutu. Slobodan udarac za goste. Zlatinov. Zbacuje Žuka. Diara. Diara protiv čitave odbrane ekipe Intera, ali nema podršku. Diara tek sada varira ulazi u kazneni prostor. Bogunović. U drugu stranu Kalaziću. Intervencija Petrovića. Huseinov. Val Gurbanov. Lazić. Bogunović. Trebalo bi da krenu, naravno, i odbrambeni, tačnije spoljni fudbaleri Partizana pređu na polovinu Intera. Najboljim talasima 100,4% sportski radio Sport FM. Ponovo Mahmud Gurbanov, 63 utakmice za reprezentaciju Azerbejdžana je odigrao fudbaler koji je pre nekoliko minuta bio u sjajnoj prilici da dovede svoju ekipu u vođstvo. Inače bivši fudbaler velikog gradskog rivala ekipe Intera Nefčija. Moreira, zaustavljen je Ivan Stevanović. Vidjećemo da li ćemo vidjeti još jedan žuti karton. Mislim da je rukom zaustavio Petrović fudbalera Partizana. Ono što je najvažnije je to da crno-beli dobijaju slobodan udarac tu vrlo blizu ivice 16-terca. Pogledamo još jedan put. Koristio je ruke Marko Petrović, a bit će ovo sjajna prilika sada za Đorđevića ili za Lazića da ugroze gol Intera. Ovo smo videli broj načinjeni prekršaje do sada, 22 ukupno. Podsjećamo vas da je Đorđević nekoliko golova u Superligi postigao upravo iz slobodnih udaraca. Đorđević. Bio je Đorđević član Partizana svojevremeno, tači 2003. kada su crno-beli uspeli da dođu do onog istorijskog uspeha, da se plasiraju u Ligu šampiona, da uspiju onome to što im je cilj i ovoga leta, to je plasman u to eminentno evropsko klubsko takmičenje. Moreira, prekršaj igrača Partizana. Gurbanov. Luka Petrović iz prve centrira ovaj srpski internacionalac. Rahimov. Zlatinov. Zlatinov. Nema gola. 55. minut. Petar Zlatinov još kao 18-godišnjak igrao je u ekipi CSKA iz Sofije, da bi kasnije prešao u tim Dinamo iz Minska. Moreira. Paunović. Gurbanov ispred Bogunović. Ponovo greška Paunovića. Zagorac. Čini se da je namerno izbacio loptu out Milan Zagorac, ali se žali na povredu. Ostaje odbrambeni fudbaler Intera u svom kazanom prostoru. Rekli smo da je ovaj igrač koji je svojevremeno nastupao i za Zemun i za ekipu OFK Beograda. Help. Roadstar. Vaš drug na drumu. Inter
Toto Kupu i tada su priredili veliko iznenađenje, savladavši austrijski Bregenz 3-0, odnosno 2-1, ali su već u drugoj rundi eliminisani od sastava finskog Tamperea. Bilo je 1-0, odnosno 3-0 za Fince u revanšu. U prvom kolu godišnjih kvalifikacija za Ligu šampiona ekipa Intera igrala je sa rabotničkim, sa makedonskim timom. Bilo je 0-0, odnosno 1-1 u Skoplju i posle tog remija Azerbejdžanci su se plasirali u drugo kolo i izborili utakmicu sa beogradskim Partizanom. Ismailov. Rahimov. Lazić. Bogunović. Petrović. Ima Malijev, kroška veznog igrača Intera. Sada Bogunović. Bogunović ima prostora za centar šut. Vratio se Elvin Mamedov i misli da će to biti drugi korner za ekipu Partizana. Drugi udarac iz ugla, ako smo to dobro brojali, za crno-bele. Bogunović će biti taj futbaler koji će baciti loptu u kazneni prostor Intera. Napadaju futbaleri Partizana tačno na ovu stranu. Znači i ka golu iza koga se nalazi južna tribina gde su najveće pristalice crno-belih. Sada naravno očekuju gol uzdignutih ruku. Bogunović. Mamedov. Zaustavio ga je Bogunović. Na trenutke samo fudbaleri Partizana igraju bolje, povezanije, ali nakon toga igrači Intera pokušavaju kontranapadima da ugroze gol Božovića i Slaviša Jokanović. Ne smatramo mi, ne može da bude zadovoljen. Žuka. Ne može da prođe Paunović. Stevanović. Petrović. Potpuno otvorena utakmica na stadionu u Humskoj. Zlatinov. Žuka. Samo do Rahimova. Gurbanov. Zlatinov. Petrović. Dobar potez Elvina Mamedova. Gurbanov. Ipak lak posle sreće za Mladena Božovića. Opet kreće novi napad Partizana. Moreira. Bogunović. Strani je Ivan Obradović. Uspio da centruje Obradović, ali Simeonovo odlašanje loptu ka Zlatinovu. Elvin Mamedov. Zlatinov. Nasređena je odbrana Partizana. Zlatinov. Drugi pokušaj Zlatinova u proteklih 5 minuta. Sličan gol je postigao u prvoj utakmici sa nekih 20 metara. Tada je lopta zakrčila Cvrši Knežević i završila iza leđa Mladena Božovića. A sada ponovo napad Partizana. Đorđe Lazić. Stevanović. Lako ga zaustavlja Petrović. Levin. Vladimir Levin. Srđe Knežević. Obradović. Žuka. Paunović. Dijara. Đorđe Lazić. Evo prilike za Žuku. Sezone na stadionu Partizana. Kada je Žuka stigao u Partizan, bilo je priče da ima sjajan, razoran udarac za nekih 20 ili
čak 30 metara, nije imao puno prilike Žuka to da pokaže u prošloj sezoni u Superligi ili u Kupu, ali evo sada u ovoj teškoj utakmici u pravom trenutku raspalio je Brazilac po lopti i konačno doveo Partizan u vođstvo. Lazić je proigrao Dijaru, ovaj pustio loptu, a sada čitav stadion skandira Žuka, Žuka. Žuka je jedan od omiljenih fudbalera Partizanovog juga, kada su crno-beli proslavljali titulu. Doneli su jednu ogromnu, veliku brazilsku zastavu koju je ovaj igrač odmah naravno prihvatio i onako sa njom je trčao taj počasni krug na kraju prošle sezone u poslednjoj naravno utakmici na ovom stadionu. Veliki borac Antonello Žuka. Slobodan udarac sada za Inter. Nikako ne smije da izgube koncentraciju fudbalera Partizana. Srđe Knežević i na kraju Božević. Bogunović. Loš pas Bogunovića ka Moriri. Simeonov. Ima Malijev. Moreiri. Ne samo ko će da ističe vezno fudbalere Partizana. Hoće Moreira. Ulazi Paunović. Greška odbrane Intera. Međutim, tu je Zagorac. Greška i Zagorca. Moreira, ali tu je Grubanov. Bio je uporan Moreira, ali na kraju je napravio prekršaj. Na napadu ipak. Veliki aplauz za stadion Partizana. Može sada da odahne i Slaviša Jokanović. Prvi u fudbalskom klubu Partizan koji je osvojio nacionalni kup i kao igrač i kao trener. Ova utakmica je veliki test za šefa stručnog štaba Partizana. Još uvek se nekako poluglasno priča da su crno-beli mnogo lepše igrali, bolje možda u krajnjoj liniji prošle jeseni, dok ih je sadašnji selektor nacionalnog tima Miroslav Ćirić vodio. Onda je Slaviša Jokanović došao do duple krune na tom talasu na velikoj bodovnoj razlici i Partizan nikako da pruži dalje tu lepršu igru, mada crno-beli su mnogo bolji u drugom delu. Bogunović. Paunović. Žuka. Ponovo Bogunović, pa Ivan Obradović. Žuka. Pretore možda sada Žuka. Na prvu igru igrača Partizana. Urbanov. Urbanov inače nije u srostu sa čuvenim Urbanom Urbanovim, onaj koji je napravio pravu katastrofu sa vremena u našoj reprezentaciji u spomenutim porazima, tačnije najpre nerešenom duelu u Podgorici, zatim u porazu u Baku. Lazić. Dalje Đorđe Lazić. Dobar je tehničan Đorđe Lazić, on to sada i pokazuje na kraju prekršaj Petrovića. Među vremenu će biti izvršena još jedna izmena u ekipi Intera. Izaći će Milan Zagorac koji očigledno ne može da nastavi meč posle one povrede na koju se žalio pre nekoliko minuta. A umesto njega u igri je Samir Abasov. Samir Abasov je još jedan, može se reći, odbrambeni fudbaler Intera. Iako nosi devetku na dresu. U toliko puta spomenuti u prvoj utakmici igranoj u Baku, a Basov je počeo meč na poziciji zadnjeg veznog umesto Rahimova, koji je večeras u timu od prvog minuta. Ivan Stevanović. Centaršut Paunović! Najbolja prilika za Veljka Paunovića da dođe do prvog gola u zvaničnim utakmicama. Pri najvećim brzinama 100,4% sportski radio Sport FM.
Mamedov. Elvin Mamedov. Vrlo dobar na večerašnji meč. Petrović. Mislim da je Lotto napustio teren kada se odbilo igrača Intera. A da, bit će to ipak out za futbolere Partizana. Petrović, Mamedov. Dobar potez Dijare, bit će to prekršaj nad napadačem Partizana. Lamin Dijara. Nica Betis, francuski dan, su neki od klubova koji su želeli da angažuju Dijaru na kraju prošle sezone, tačnije od tog ovog leta. Onda, kao što rekao smo, Dijara produžio ugovor sa ekipom Partizana. Knežević, ka Paunoviću. Prva intervencija momka koji je ušao pre nekoliko minuta, Samira Abasova. Obradović. Dalje Obradović, evo prilike. Ima Malije. Đorđević. A Moreira. Sjajan potez Moreire. I dalje Moreira. Šteta, nije uspio da upusti Dijaru. Bio je tamo Abasov, vrlo lep prodor Moreire koji se vraća u onu staru formu. Pre nekoliko meseci, kada je zaista bio fantastičan, kada je tim celim driblinzima i još boljim asistencijama vodio ekipu Partizana. Možda se ove sezone očekuje da Moreira i Đorđe Lazić budu vođe ove ekipe. Kurbanov, pak ofsajd. Kome bio i Mamalijev, još sa brojem 10. Radović vraća u loptu igru. Rekao smo, Radović je mladi reprezentativac Srbije i rešenje u igri Partizana na poziciji levog beka zaista. Bilo je veliko pitanje da li će on otići na olimpijske igre, čak su se bunili u ekipi Partizana, ali je kasnije napravljen naravno sporazum između kluba i našeg saveza, ali kao što rekao sam, povreda leđa nije omogućila Radoviću da ode u Peking. Prekršaj nad Mahmudom Kurbanovim. Kurbanov. Ka Petroviću. Ponovo iz prve centrira Petrović. Nije to uopšte bilo loše, ali nije uspeo Husinov da zahvati tu loptu. Sada Paunović, razređena je odbrana Intera. Paunović napred je Dijara. Dosta je bio povučen Dijara. Paunović je poslao loptu bliže golmanu Simeonovu. Tako da je propala i ova šansa Partizana. Ismailov. Rahimov. Levin. Abasov. Petrović. Greška Marka Petrovića. Nije tamo bilo nikoga, ali Srđan Knežević se malo zbunio, na sreću Božović izbacio tu loptu. Dijara, nema nikoga ispred njega. Lazić. Mislim da će biti prekršaj Marka Petrovića. Koliko god je Marko Petrović uspevao da zaustavlja Stevanovića, čini se da ima mnogo većih problema sa Đorđom Lazićem. U ostalom, Lazić je dosta bolji tehničar, bolji dribler i evo slobodnog udarca za fudbalere Partizana. Žukić izvestio ovaj slobodni udarac, nego da 20 minuta pre kraja utakmice ili 19. A među vremenom bit će izvršena i prva izmena u domaćem timu, izlazi Bogunović. Trudio se ovaj mladi fudbaler. Prodiro po levoj strani, gol u krajnjoj liniji u prvoj utakmici. A umesto njega u igru će još jedan ofanzivni fudbaler, to je Nenad Marinković. Nenad Marinković je momak koji je ponikao
u Partizanu, koji je prošle sezone igrao u ekipi Banata, samo da idemo ostalo udrac. Ima Valijev i koji je, dakle, među vremenu, krajem prošle sezone, vraćen u Humsku. Nenad Marinković, nosi dresa broj 29. Zlatinov. Mamedov. Mamedov. Dosta prostora i dobar udarac Mamedova. Vaš drug na drumu. Idemo još jedan put. I dosta je sa šut. 28 minuta drugog dela. Stevanović. Pokuša ima Medova. Istočna tribina stadiona Partizana. Rekao smo, zaista velika, velika podrška za crno-bele fudbalere i pravo je zadovoljstvo videti naše pune stadione. Nemamo puno prilike to da vidimo u domaćoj ligi i nadamo se da će i u nastupujućim mečima u Evropi ovaj stadion biti još puniji, da će se tražiti karte više u onim starim vremenima. A Partizan je na pravom putu da uradi tako nešto, vodi 1-0 protiv Intera i susret sa Fenerbahčom sve bliži. Stevanović, Morira. Đorđević. Dugim loptama ovo Đorđević pokušava prođe svoje segrače i sada postoje jednu sjajnu dijagonalu ka Marinkoviću. Ali sada greši Ivan Obradović. Ima Malijev. Paunović. Dobar prodor Paunovića. Naši igrači Partizana, penal. Ovde je lopta pogodila u ruku odbranog fudbalera Levina, ali ništa nije svirao španski sudija. Ponovo ima Malijev. Druga lopta ka Zlatinovu, kraj njega je Đorđević. Vrlo lep start kapitena Partizana. Evo kraj će to biti prekršaj u napadu. A ovo je malo pređašnja situacija kada je Paunović šutirao, a zapravo je lopta njega uperila u lakat. Još 15 minuta do kraja utakmice. Partizan je došao u vođstvo u 62. minutu golom Šuke. Ismailov. Husinov. Pokušao Husinov, mislim tamo da posle Zlatinova. Sada Paunović. Rahimov. Gurbanov. Husinov. U stranu ka Mamedovu. Elvin Mamedov. Đorđević. Pa Žuka. Moreira. Sada Dijara. U sredini je Paunović. Dijara. Sjaja potez, ali nije lopta došla do Veljka Paunovića. Na pravo mesto bio Basov. Mamedov. Sinovu, ali još jedan odličan Đorđević. Stevanović, pas Tepežević. Abasov. Rahimov. Ima Malijev. Gurbanov. Zlatinov. Traže prostor za udarac Zlatinov, sada ima Malijev. Ne mogu tako lako da prođu fudbaleri Intera, i to sada na drugoj strani Ismailov. Ismailov, Zlatinov. Gurbanov. Predugo traje ovaj napad Intera, morat će malo da se potrude fudbaleri Partizana da zaustave igrače. Osvojiće ekipe, ali ne baš na ovaj način, sada slobodan udarac sa desne strane.
Marko Petrović će biti taj fudbaler koji će, pretpostavljam, ubaciti loptu u kazneni prostor. U Budimpešti Fenerbahče vodi protiv ekipe MTK sa 3-0 i posle one pobede od 2-0 u Turskoj može se slobodno reći, naravno, da je Fenerbahče klub koji se plasirao već u treće kolo kvalifikacija. Nadamo se da će mu se Partizan pridružiti. Samo da vidimo, ovo je slobodan udarac. To se tačno pola časa igre. Petrović, boksuje loptu Božović, Moreira. Ka Nenadu Marinkoviću. Marinković nije uspio da prođe pored Alijara Ismailova. Zlatinov. Nema dovoljno igara u nogama, kako se to obično kaže, Nenad Marinković. Nije prošle sezone mnogo igrao, ali očigledno da dosta poverenja u njega ima Staviša Jokanović. Uvega u igru na ovom meču u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Dobar potez Kusinova, ali mislim da će to biti prekršaj za gostujući tim. A umeđu vremenu će biti izvršena i posljednja izmjena u ekipi Intera. Samo da vidimo da li će to biti pre ovog slabog udarca. Da, izlazi jedan od najboljih igrača Intera, Petar Zlatinov, a umjesto njega ulazi ruski internacionalac Oleg Šiškin. Oleg Šiškin je svojevremeno nastupao za tim Avangarda iz Kurska. Radi se o veznom fudbaleru, tako da pretpostavljamo da će zameniti Zlatinova tu na poziciji centralnog veznog fudbalera. Još jedan slobodan udarac. Abasov, Mamedov, gužva u kazanom prostoru Partizana. Sada Lazić. Dalje Lazić. Još uvijek izvodi ovaj aut Milan Stevanović. Moreira. Lazić. Đorđević pa Knežević. Abasov ispred Paunovića. Pomalo neoprezan start Levin, ali ništa, ne svira španski sudija, sada Žuka. Marinković pa Paunović. Žuka. Đorđević, Dijara. Pokušuje Dijara da uposli Moreiru, kako je u većini slučajeva obrnuto, ali u svakom slučaju ništa nije bilo posle ovog napada Partizanu u 80. minutu. Abasov. Ismailov. Gurbanov. Ima Malijev. Rakimov. Sada su fudbaleri Intera u situaciji da oni moraju da napadaju, da moraju da daju gol. To će, nadamo se, još više otvoriti njihovu odbranu i dati priliku crno-beljima da iskontri, pokušaju da ugroze gol Simeonova. Korner za Partizan, treći po redu. Ali bit će izveden tek kad bude izvršena i posljednja izmjena u domaćem timu, jer igru napušta Veljko Paunović, a umjesto njega u igri je Petrović. Dakle, još jedan fudbaler koji debituje ove sezone. Adolfo Petrović je momak koji je također ovoga leta stigao u Partizan, koji igra na poziciji zadnjeg veznog fudbalera. Ali više o njemu, naravno, nakon ovog kornera. Marinković, dobar centar šut. Neverovatno. Skloni je loptu tamo, čini mi se, Levin. Ispred Đorđevića bit će ovo četvrti udarac iz ugla za Partizan. Pogledamo još jedan put. Bio je vrlo blizu kapitan crno-belih,
ali nije uspio. Ipak je Rahimov bio taj igrač koji je izbacio loptu. Ponovo Nenad Marinković. Ne dolazi Žuka do ove lopte ispred Mamedova, ali bit će to aut ponovo za Partizan. ...100,4% Sportski radio. Sport FM. Spiker na stadionu Partizana rekao da večerašnji meč u prisustvu, možete i čuli, 19.621 gledalac. Dakle, kao što smo i rekli, blizu 20.000. Sjajna poseta zaista na stadionu Partizana. Sjajan je rezultat za crno-bele na ovom meču. Još samo nekih 7-8 minuta je ostalo do kraja ove utakmice u kojoj Partizan nije baš tako lako došao do ovog povoljnog rezultata. Do vođstva od 1-0, što su Crvena imali povoljan rezultat, barem što se plasmana tiče i posle prve utakmice. Nadamo se da će igra crno-belih biti još tečnija i bolja pred meč, odnosno mečeve narednog kola. Ali još uvijek ništa nije gotovo. Sada prilike za Diru, ima šansu Dira da konačno završi ovu priču sa Interom. Stativa, gol! Gol, Padula! I mislim da je ovo konačno kraj. Najbolji strelac Partizana iz prošle sezone završava, kako stvari stoje, priču sa Interom iz Pakua. Fenomenalan potez Nenada Marinkovića koji je pokušao i uspeo da lobuje Svilana Simonova, a onda je zbog neodlučnosti igrača iz odbrane Intera Diara postigao svoj prvi gol ove sezone. Samo 7 minuta pre kraja utakmice, pogledamo još jednom odličan prodor. Blokiran je Dijera bio, sjajan potez Marinkovića i na kraju kazna Dijere. 2-0 za Partizan, samo 7-8 minuta kao što rekao smo pre kraja utakmice. Dvojica stranaca, dvojica momaka i igrača koji su pojačili ekipu Partizana prošle sezone. Strelci su na večerašnjoj utakmici, barem do sada. Vladimir Levin je bio taj igrač koji je bio dosta neodlučan na svojoj golini. No, još uvijek traje utakmica. Stevanović. Partizan možda ima priliku da da još jedan gol Interu ili više kako bi ostvario jednu što ubedljiviju pobjedu. Kako bi igrači Partizana stekli što više samopouzdanja pred narednim mečem. Mislim da je to jako važno. I da je to možda i jedan od osnovnih zadataka igre Partizana na večerašnjoj utakmici. Posle onog nekakvog strašljivog, možda i paničnog početka utakmice, kada je ekipa Intera bila skoro ravnopravna sa Partizanom u prvih nekih 20-ak minuta igre, kada su crno-beli polako uzimali stvar u svoje ruke. Samo vidimo ovaj napad. Srećom, niko nije reagovao posle centrašuta Mamedova. Partizan evo sada na kraju nekako dolazi konačno do svoje igre. Sljedeći sada još jedan prekid. Ostaje jedan igrač Partizana na travi. To je Žuka. Nadamo se da se ne radi zaista o težoj povredi. Žuka je vrlo, vrlo važna karika u igri crno-belih. Ono što je jako interesantno to je da je Žuka došao u ekipu Partizana kao fudbaler koji nikada ništa nije osvojio. I ova dupla kruna sa kojom je došao zajedno sa crno-belima je zaista nekako bila nagrada za njegov trud. Uz to ponavljamo da je on jedan od omiljenih igrača Partizana. Neće moći da nastavi meč, ali će ga zamijeniti momak koji je možda i najveći potencijal srpskog fudbala. Dok navijači Partizana skandiraju Žuki, u igru će ući Ade Bljajić. Vesni fudbaler, momak koji je potekao iz tog čuvenog omladinskog pogleda iz škole Partizana.
momak koji je potpisao prvi profesionalni ugovor sa klubom pre samo nekih mesec dana. I dalje se ori u Humskoj Žuka Žuka. Evo Adema Ljajića, o kome smo pričali pre samo nekoliko trenutaka. Radi Ljajić, rođen je 1991. u Novom Pazaru. Inače, svoju prvu utakmicu debitantsku u prvom timu Partizana odigrao prošlog utorka u Baku. Ima Malijev izvodi slobodan udarac u 88. minutu. Ima Malijev. Lopta ka Abasovu. Mislim da je bio ofsajd. Da, bila je to zaista ofsajd pozicija. Još samo nekoliko minuta do kraja utakmice u kojoj Partizan ima sada jedno sigurno vodstvo protiv ekipe Intera. Teško je očekivati da tim iz Bakova može da postigne dva gola i da iznenadi crno-bele. Da se naravno nikad ne zna. Sada Dijara. Na kraju izbacuje loptu Ismailov. Malo su strepili navijači Partizana, naravno. Ali čini se da će se sve dobro završiti. Nadamo se da će stadion u Humsku biti krcat 12. augusta. Možda 30. gdje ćemo ući tačno datuma biti naredni meč. Đorđević izbacuje ovu loptu. Tu je svoj Šiškin. Abasov. Levin. Krivac za drugi gol koji je ekipa Intera primila. Šiškin samo na kratko. Lopta ka Mamedovu. Ali izgleda više snage nema ni Elvin Mamedov. Puno je pretečao večeras po levoj strani napada Intera. Dakle, i u ovom drugom delu na čitav utakmice napadi Partizana su uglavnom išli na ovom putu i levoj strani malo izjednačenije sada taj odnos napada po stranama za Inter iz Bakua. Izbacio je Petrović. Rahimov. A Levin. Mladi Adem Ljajić, naravno, snage nalazi se tu odmah ispred obrane fudbalera Intera. Sada Moreira. Ljajić. Ljajić. I treba tako, mladi igrač, ovaj 17-godišnjak je oprobao svoj udarac, a četvrti sudija pokazuje, evo koliko će se igrati sudijske nadoknade, 3 minuta. Uz Adema Ljajića, kojeg upravo vidimo, i mladi Miljković je debitovao u prvoj utakmici u utorak Baku, ali njega nećemo danas vidjeti. Iako se nalazi na klupi. No, naravno ima puno vremena i prilike za mlade igrače Partizana. Još jedan lep prodor Ljajića. Sada Lazić na drugu stranu kao Ivanu Stevanoviću. Ne predaje se Mamedov. Ova sezona u Evropi je jako važna za Partizan. Nakon one Znači, nakon onog prošlog leta i onih velikih incidenata u meču sa ekipom Zrinski, tada je Partizan izbačen iz Evrope, iako je odigrao revanš utakmicu u Beogradu, ponovo silno porazio Zrinski, ali Evropska fudbalska federacija je tako odlučila, samo da vidimo u akciju gostiju. Navijači Partizana su večeras bili zaista fantastični. Sve vreme su bodrili svoj klub bez jednog incidenta, bez jedne jedine pesme koja je izlazila iz fudbalskih tokova, bez jedne poruke i transparenta, i nadamo se da će i utakmici sa Fenerbahčeom biti još glasniji, još bolji ako je to uopšte moguće.
Gurbanov ponovo ka Mamedovu. Nešto samo malo više od jedne minute do kraja utakmice. Još jedan pogled na tribine stadiona Partizana. Lazić. Pa Ivan Stevanović. To se takođe pretrčao večeras Ivan Stevanović, s obzirom na to da je do skoro bio povređen, da mu je ovo prva zvanična utakmica. Dosta solidan nastup ovog bivšeg mladog reprezentativca i bivšeg igrača FK Beograda. Mladen Božović i dalje na visini zadatka. Mladen Božović je jedan od igrača Partizana, poslednju čije igre zaista Saviša Jokanović može da bazira sve ono što planira. Naravno, najbolje da ima što manje posla. Kada već pričamo o golmanu crno-belih. Tu je svoj pas Ljajića i Marinkovića, ali na kraju Božović. Još samo neki desetak sekundi do kraja revanš utakmice drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. U prvoj utakmici bilo je 1-1, a u Beogradu, evo, Partizan se približava pobedi. Vidjet ćemo da li će ošto biti vremena za još jedan napad Intera. Neće definitivno, Partizan je u trećem kolu kvalifikacija za Ligu šampiona. Partizan je uspeo da se izbori sa Interom, može se to tako reći. I za nedelju dana ovde ćemo gledati jednu veliku, veliku utakmicu, meč sa najpopularnijom turskom ekipom, sa jednim od najboljih evropskih sastava, sa učesnikom četvrtfinala Lige šampiona iz prošle sezone, sa ekipom Fenerbahče. Šta? Šta? Savršen ukus. Savršen trenutak. Ili jesi, ili nisi. Love. Iskreno mislim da smo igrali dobru utakmicu, imali smo problema dok ih nismo probili, posle je bilo je mnogo lakše, objektivno ovi su datumi dosta komplikovani za sve ekipe pa i za nas. Napravili smo korak koji nam je bio bitan i već za 7 dana se svi nadamo da možemo da podignemo formu, da igramo još bolje i da se suprotstavimo jednom rivalu koji je kvalitetniji od ovog kojeg smo imali danas. Kako sa Fenerbahčeom? Pa lako i hrabro i snažno. Jedina je to formula. U svakom slučaju da se radi o jednoj velikoj ekipi. Međutim, mi smo se borili celu prošlu sezonu da bi ušli u ovu situaciju, da imamo šansu, da bi ja sad cenio čije su šanse veće ili manje, nema nikakve potrebe. Međutim, u svakom slučaju da moramo da uradimo sve što je u našoj moći i da pokušamo da se dobognemo Lige šampiona. Hvala puno i čestitamo još jednom, a mi se vidimo ponovo za 7 dana na istom mestu, na istoj televiziji. Hvala. Eto, toliko, čuli ste trenera crno-belih, dakle za 7 dana na istom mestu.